Učenici srednje muzičke škole Dara Čokorilo uspješno su se predstavili na trećem državnom takmičenju srednjih škola iz oblasti muzičke umjetnosti koje je održano 24. i 25. aprila 2024. godine u organizaciji Centra za stručno obrazovanje. Domaćin ovogodišnjeg takmičenja je bila javna ustanova muzička škola Vida Matijan iz Kotora sa nama. Ovog jutra učenici srednje muzičke škole Dara Čokorilo, Luka Bajović, koji je učenik drugog razreda, i Lazar Čuljković, učenik prvog razreda srednje muzičke škole. Dobro jutro, dobro nam došli i čestitke. Dobro jutro, bolje vas našli, hvala. Luka nam je ovdje domaći, već sada. Razgovarali smo više puta o tvojim uspjesima, kako si prošao na ovom takmičenju. Ti pohađaš, odnosno, to su dva smjera u školi, ili tako, solo, pjevanje i violina. Razgovarali smo na jednu temu, sada da čujemo plasman na ovom takmičenju. Kako si zadovoljan? Pa, prezadovoljan sam rezultatima sa ovog takmičenja. Na takmičenju sam osvojio 4 nagrade, od kojih su 3 prva mjesta i 1 treće mjesto. Takmičio sam se od tih prvih nagrada, dobio sam prvu nagradu iz solo violine sa Lazarom, prvu nagradu iz kamernog dueta violina harmonika, hor i treća nagrada vokalno-instrumentalni duet sa Janom Bojić. Eto, ovog puta Lazar i ti Luka, sjajno ste se znači pokazali, ili ovo prvi put da vas dvojice imate duet? Pa jeste. Jeste. Lazare, koliko prija ovakva nagrada na državnom takmičenju, zaista veliki uspjeh, iza toga sigurno stoji ogroman rad, odricanje i trud. Pa da, pripreme su krenule od septembra, marljivo smo se spremali za takmičenje i rad i trud se na kraju isplatio. Što je dokazova nagrada, svakako nije bilo problema nekih izazova tokom priprema, vježbanja, sigurno da je bilo dosta posla. Jeste, jeste. Bilo je dosta posla, kao što je rekao Lazar, počeli smo sa pripremama od samog početka godine, pa mogu reći da nije bilo nekih većih komplikacija, izazova. Sve je to teko. Ja i Lazar smo super tim, imamo super saradnju, super komunikaciju, super profesoricu Dijanu Dendić. Pozdravljamo profesoricu Dendić. Naravno. I ovim putem. Lazare, koliko je harmonika težak instrument? Ti nam dolaziš iz Bijelog Polja, to moramo svakako da kažemo, da si nam ovdje u gostima i da si odlučio baš za upis u našu muzičku školu. Odakle interesovanje za cijelu ovu priču? Prosto, to je već dugi niz godina da ti sviraš harmoniku, ili tako? Pa da, sviram već nekih 8 godina. Harmonika, kao i svaki drugi instrument, je na svoj način težak. Ali ti nekako to sve postižeš, je li tako? S obzirom da si došao iz drugog grada, kako si se uklopio, kako te prihvatila i sredina i društvo? Pa, svi su me prihvatili fino. Lijepo se snalaziš, da. Ili tako? Evo dokaz je ova nagrada, svakako da sve to ide kako treba i da si uspješan u ovome što radiš. Kakva je bila konkurencija kada je kamerni sastav u pitanju? Konkurencija je bila jaka, kao i u svakoj drugoj disciplini, ali uspjeli smo da se izborimo. Uspjeli ste, Luka. Yes. Nije bilo problema za ovo prvo mjesto. Eto, izazove, kao što smo rekli, ne možemo podijeliti, odnosno ne možete nam reći, zato što ih nije ni bilo. Takmičenje ne podrazumijeva i samo osvajanje nagrada, već i druženja, sticanje novih prijateljstava, ili tako? Yes. To je najljepši dio takmičenja. Zato što mi ne dolazimo samo na takmičenje da bi takmičili se, jeste, dolazimo sklapanje novih prijateljstava, upoznavanje novih ljudi, druženja, i onda i samo takmičenje, gdje jedni druge ne gledamo kao protivnike i konkurenciju, već kao eto prijatelji svoje, podržavate jedne i druge, jasno, slušate te kritike stručnog žirije, što vam svakako, i ako ne uslijedi neka nagrada, puno znači. Koliko su za vas značajna takmičenja kroz školovanje prosto? Pa, takmičenje nisu toliko bitna, ali smo mi zadovoljni svojim. Ako nagrada dođe, dobro je, je li tako? Dobro došla. Sjajno. Ovo nije su ni prva takmičenja, ni prve nagrade za Luku, već znamo i pratimo njegov rad. A kada si ti u pitanju, Lazare?
Pa ja sam osvojio u osnovnoj školi na Cetinju prvo mjesto i u Sarajevu sam osvojio na online takmičenju drugo mjesto. Zanima me konkretno od tebe, s obzirom eto da više sam puta rekla da si došao iz drugog grada i da si eto se lijepo uklopio i da su te i drugari, a i profesori prihvatili na najbolji mogući način. Kako bi ti opisao atmosferu u muzičkoj školi Dara Čokorila? Pa, atmosfera je predivna i baš sam se fino uklopio i baš mi je fino. Nijesi se pokajao ni u jednom momentu. Sigurno nije bilo lako odvojiti se pa, nije bilo lako 15 godina od svoje porodice da. I doći u drugi grad, ali eto, ambijent je učinio svoje da se osjećaš lijepo i u Nikšiću. Nadam se da će tako i ostati. Kakvi su planovi za dalje? Rano je da vas pitam za neke konkretne stvari, ali u svakom slučaju tu ste. Učite vrijedno, ili tako? Da. Naravno. Pa što se tiče mene, tu će sigurno biti nekih međunarodnih takmičenja. Iz prošle emisije, prošao sam u... Od prošle emisije do danas bilo je još nečega, ili tako? Ne, mislim, o tome smo pričali u prošloj emisiji. Već smo govorili, dobro. Prošao sam u Simfonijski orkestar mladih, tako da spremam taj program. Imaćemo koncert u... Francuskoj i u Velikoj Britaniji. Bićeš predstavnik, znači Nikšića, makar, eto jeste, da tako kažem, kao jedan Nikšića od najmlađih. Crne Gore, tako je. Sjajno. Pa otprilike je to, tako da sada samo spremam. Pratit ćemo rad, svakako pratit ćemo i družit ćemo se još. Ono što me interesuje, Lazare, jeste da si ti smješten u domu, ili tako? Koliko ti treba vremena i kako se snalaziš sa vježbanjem, imaš instrument, pretpostavljam, što je svakako jedna stvar koja ne može drugačije da funkcioniše, vježbaš li u domu, vježbaš li u školi, kako izgleda jedan tvoj dan? Dolazim u muzičkoj da vježbam, hranim se također u domu. Si zadovoljan uslovima? Pa, jesam. Jesi, dobro. Koliko vremena ti dnevno treba za obaveze koje imaš prema muzičkoj školi? Pa skoro cijeli dan provedem u muzičkoj, samo dođem u dom uveče i... Malo te ne prespavaš u domu, eto, hraniš se tamo kao što si rekao, znači kada je instrumentalni taj ocijek u pitanju, dosta je tu vježbe, ili tako? Da. Luka, još jednom da kažemo da ti pohađaš dva smjera i solo pjevanje i violina, je li to prosto nekako nijesi mogao da se odlučiš za koji smjer konkretno ili... Pa nije, ja sam i kao mali pjevao, pa ono, kad sam upisivao muzičku, ja sam svirao violinu od početka, ali pošto sam, kao što sam rekao, i pjevao kao mali, nekako mi je bilo šteta. Logično i šteta da nešto od toga otpadne. Jeste, da otpadne pjevanje, tako da sam u 7. razredu osnovne upisao i smjer pjevanja. Lijepo, lijepo. Lazare, inspirišu li te makar takmičenja ovakva za neke još bolje rezultate, ako je moguće da se ostvare? Znači, sada već prvi razred srednje muzičke škole, možda i rano da govorimo o akademiji, ali jesu li možda to tvoje neke interesovanje za budućnost? A naravno. Nadam se da ću ići na još takmičenja i da ću se spremiti za akademiju. Podršku mentora, profesora imate bezuslovnu? Da. Sjajno. Želimo vam puno sreće kako u životu, tako i u obrazovanju i u daljem radu i eto, čekamo na još neke nagrade i vaše uspjehe i družit ćemo se u nekom narednom periodu. Hvala. Hvala vam.